Dobar dan. Na prethodnom času smo definisali funkciju i rekli da je, to jest linearnu funkciju, i rekli da je y jednako kx plus n njen eksplicitni oblik. Iz tog eksplicitnog oblika mogu da pročitam koeficijent pravca, odnosno k, i mogu da pročitam n. A n mi predstavlja presjek sa y osom. Ovo nam je presjek sa y osom. E sad, ukoliko je data funkcija y jednako 2x plus 3, ja odmah mogu da zaključim da nam je u tački 0,3 presjek sa y osom. Znači, odmah znam da je koordinata na y osi tačka 3. X osu drugačije nazivam abscisna osa. A y osu ordinatna. Znači, x je abscisa, a y ordinata. Ukoliko mi je funkcija zadata na sljedeći način da je y jednako kx plus n, lako mogu naći nulu funkcije, a nulu funkcije dobijam tako što uzmem da je y jednako 0. Dobit ću onda da je 0 jednako k puta x i plus n. Prebacim kx na lijevu stranu, bit će da je minus kx jednako n, odnosno samo x će biti minus n kroz k. Znači, x jednako minus n kroz k je nula funkcije. Pa ćemo to samo i zapisati. Znači, vrijednost y, to jest x jednako minus n kroz k, zove se nula funkcije. Nula funkcije, ove koje smo zapisali, ali tako, y jednako kx i plus n. U prvom primjeru, to je prvom zadatku, imamo na kojoj slici je prikazan grafik funkcije y jednako 2x plus 1. Nacrtana ovdje grafik funkcije, vidimo da je ta funkcija rastuća, ova je rastuća, ova je također rastuća, ova je opadajuća. Ono što ja mogu odmah da pročitam iz funkcije y jednako 2x plus 1, jeste da nam je presjek sa y osom, odnosno n je jednako 1, a k je jednako 2, k je koeficijent pravca, odnosno broj koji stoji uz x. Ukoliko mi je n jednako 1, to znači da sječe x, to jest y osu u tački 1, to je ovdje. I vidimo da, na primjer, ova funkcija uopšte ne prolazi kroz tačku 1, on izgleda ovako. Što znači da a sigurno nije, ostaje mi kao opcija ili b ili c. One prolaze kroz tačku 1 i ova također kroz tačku 1. E sad, vidimo da je jedna rastuća, dok je druga opadajuća. A budući da je k veće od nule, k jednako 2, to je veće od nule, to znači da je ta naša funkcija rastuća. Budući da ona raste, izgleda ovako. Znači, odgovor će biti pod b. Znači, na kojoj slici je prikazan grafik funkcije y jednako 2x plus 1, to je pod b. Jako bitan zadatak, jako je bitno da naučite kako da prepoznate kako izgleda grafik te funkcije, jer slične zadatke očekujte i na eksternom testiranju u maju, to jest aprilu. U drugom zadatku treba da odredimo nule funkcija. I mi smo rekli da nam je nula funkcije x jednako minus n kroz k. Ukoliko je, naravno, ta funkcija zadata u eksplicitnom obliku. Ova nije, pa ćemo prvo, pošto je u implicitnom, da je prevedemo u eksplicitni oblik. Zapisat ćemo da je 3y jednako, jer y samo treba da bude na lijevoj strani, bit će minus 2x i još plus 4. Podijelimo sad sve sa 3 i dobit ćemo da je odavde y jednako minus 2 kroz 3, a tako 2 kroz 3 puta x i plus još 4 trećine. Primjećujemo da nam je k jednako minus 2 trećine, to je ono uz x, a n je jednako 4 trećine. Sad mi je lako da nađem nulu funkcije, jer nula funkcije je x jednako minus
n nam je 4 trećine, a k je minus 2 trećine. Ovaj minus i ovaj minus daće plus, zatim spolješnji sa spolješnjim, unutrašnji sa unutrašnjim i dobit ćemo da je x jednako 4 puta 3 kroz 2 puta 3. Skratim 3, 3 i dobit ću da je samo x jednako 2 nulate funkcije. Naravno, to je samo jedan način. Drugi način, budući da mi kaže da je to nula funkcije, to znači da je y jednako nula. Ja sad samo umjesto y napišem nulu i izrazim koliko je x. Ako je y nula, dobit ću da je 2x plus 3 puta nula, minus 4 jednako nuli. Odnosno 2x je jednako 4 jer 3 puta nula je nula, a minus 4 pređe na drugu stranu, bit će samo plus 4. Odavde x jednako 4 kroz 2, odnosno x je jednako 2. Pod b, znači isti rezultati u jednom i drugom slučaju. Pod b imamo funkciju y jednako 3 polovine x minus 4 trećine. Opet ćemo ga odraditi na dva načina. Jedan način je ako imamo koliko je k, k odavde je odmah 3 polovine, a n je minus 4 trećine. Pa je po formuli x jednako minus n kroz k, odnosno to je minus, n je minus 4 trećine, kroz k je 3 polovine. Opet minus i minus daju plus, spolješnji sa spolješnjim, dobit ćemo da je x odavde jednako samo 4 puta 2 kroz 3 puta 3, odnosno to je 8 devetina. Znači x jednako 8 devetina je 0 te funkcije. Koji je drugi način? Uzmemo samo da je y jednako 0 i da vidimo da nam je 0 jednako 3 polovine x minus 4 trećine. Prebacimo na lijevu stranu minus 3 polovine x je jednako minus 4 trećine. Pomnožim sa 6 NZS za 2 i 3 da bi se oslobodio razlomka. Ovdje mi ostaje još trojka pa će biti minus 3 puta 3, to je minus 9x. Da je jednako 3, 6 se skrati, to je dvojka, 2 puta minus 4 je minus 8. I onda je x jednako samo minus 8 kroz minus 9, odnosno x je jednako 8 devetina. Opet dobijamo isti rezultat. Totalno je svejedno koji ćete od ova dva načina da koristite, bitno je samo da znate kako da odredite nulu funkcije. U trećem zadatku treba da odredimo vrijednost parametra m, tako da grafik funkcije, znači data mi je funkcija y, koja je jednaka 5m plus 1 puta x i plus još 3m plus 0,25 ili 25 kroz 100, a to je jedna četvrtina. Plus jedna četvrtina. Ovo vidimo da je eksplicitni oblik, y je samo na lijevoj strani. Pa odavde odmah mogu da pročitam da mi je k jednako 5m plus 1, a da je n jednako 3m plus 1 četvrtina. I ovdje kaže da sječe y osu čija je ordinata 4, znači y je 4. A čim smo rekli da sječe y osu, to je presjek sa y osom, a rekli smo da je presjek sa y osom upravo n. Znači datum je da je n jednako 4. Ako je n jednako 4, vratim se ovdje, pisat ću da je 3m plus 1 četvrtina jednako 4. Pomnožit ću sve puta 4 da se oslobodim razlomka. Dobit ću da je 12m plus 1 jednako 4 puta 4 je 16. Pa je 12m jednako 16 minus 1, to je 15. Odnosno m je jednako 15 dvanaestina. Mogu da skratim sa 3 i dobit ću da je to samo 5 četvrtina. Opet, to je samo jedan od načina. Drugi način da sječe y osu jeste da znam da je to tačka. Budući da sječe y osu, to znači da je x nula. X je nula, a ordinata mi je 4. Znači sad imam ovu tačku, x i y. I ta tačka pripada grafiku te funkcije, odnosno mogu da uvrstim. Znači umjesto y napišem 4, a umjesto x pišem 0. Naravno, četvorka je jednaka 5m plus 1 puta x, to je 0, i plus, prepišem, 3m plus 1 četvrtina. Odnosno, 4 je jednako 3m plus 1 četvrtina, jer 0 puta zagrada je svakako 0,
Opet pomnožim sa 4, dobit ću da je 16 jednako 3m plus 1, odnosno 16 minus 1, to je 15 jednako, ovdje nije 3, nego je 12, jer smo pomnožili sa 4, 12m plus 1, odnosno 15 je jednako 12m, i opet dobijamo isti rezultat, da je m jednako 15 dvanaestina, odnosno kad se skrati sa 3, bit će 5 četvrtina. Opet ponavljam, totalno svejedno koji ćete od ova dva načina da koristite. U četvrtom zadatku treba da odredimo tačku grafika linearne funkcije, znači to je neka tačka, na primjer, m sa koordinatama x i y. Znači treba da nađemo koliko je x i koliko je y. Imamo funkciju da je y jednako minus 5x plus 48. Samo mi kažu u zadatku uslov da su koordinate međusobno suprotni brojevi. Šta to znači? Da ako je ovdje x, x mora biti jednako suprotno od y, to je minus y. Sad samo uvrstim to što sam dobio u ovu našu funkciju. Y će biti jednako minus 5 puta x, a x je minus y, i plus još 48. Dobit ćemo da je y jednako 5y plus 48. Prebacimo 5y na lijevu stranu, dobit ćemo da je y minus 5y jednako 48. Pa je minus 4y jednako 48, odnosno samo y je jednako 48 kroz minus 4. Pa je samo y jednako minus 12. Ukoliko je y jednako minus 12, x će onda biti samo suprotno, a to je minus minus 12, odnosno x je jednako 12. Ako je y minus 12, x je 12, to je onda tačka m sa koordinatama 12 i minus 12. I odredili smo tačku grafika te funkcije. Tačka m sa koordinatama 12 i minus 12 sigurno pripada grafiku te funkcije. Treba da odredimo vrijednost parametra b tako da grafik funkcije 3x plus by minus 2 da je jednako 0 sadrži tačku a sa koordinatama 2 minus 1. I onda nakon toga za dobijenu vrijednost b treba da nacrtamo grafik te funkcije. Zadata mi je 3x plus by i minus 2 da je jednako 0. Prije svega vidim da je ovaj oblik implicitni, nije eksplicitni. I sadrži tačku a sa koordinatama 2 minus 1. Šta to znači da sadrži? Da je ovo vrijednost x, a ova koordinata ovdje je vrijednost y, odnosno ovo je abscisa, a ovo ovdje je ordinata. Dobit ćemo da je to 3 puta, umjesto x pišemo 2, plus b puta y je minus 1, i minus 2 da je jednako 0. 3 puta 2 to je 6, ovdje će biti samo minus b, i minus 2 da je jednako 0. Odnosno, minus b će biti jednako minus 6 i plus 2. Pa je minus b jednako minus 4, odnosno samo b će biti 4. Ukoliko mi je b jednako 4, vratim se ovdje u formulu i dobit ću da je 3x plus 4y i minus 2 jednako 0. Izrazit ćemo, to jest iz implicitnog ćemo da zapišemo eksplicitni oblik, a to je 4y je jednako minus 3x i još plus 2. Podijelimo sa 4, dobit ćemo da je y jednako minus 3 četvrtine x i plus još 2 kroz 4, to možemo da skratimo, to je jedna polovina, pa y jednako minus 3 četvrtine x i plus još jedna polovina. Automatski vidim da će presjek sa y osom da bude jedna polovina. Sad ćemo da nacrtamo grafik te funkcije. Opet uzmemo tabelu x i y. Ovdje nam je x, ovdje je y, ako je x 0 i ako je y 0. Ukoliko je x jednako 0, y će biti minus 3 četvrtine puta 0, to je 0, i plus 1 polovina, to je 1 polovina. A ukoliko mi je y jednako 0,
dobit ću da je 0 jednako minus 3 četvrtine x plus 1 polovina. Prebacim na lijevu stranu nepoznatu, to će biti sad samo 3 četvrtine x da je jednako 1 polovina. Pomnožim sa 4 i dobit ću da je 3x jednako 2. Pa x u ovom slučaju jednako 2 trećine. Znači ovdje samo zapisujemo 2 trećine. Ok, to sad samo treba grafički da prikažemo. Nacrtamo koordinatni sistem, ovdje nam je x osa, ovdje je y, ovdje nam je 0. Prolazi kroz tačku 0, 1 polovina, znači na y je 1 polovina. Evo, ako je ovdje jedinica, 1 polovina se nalazi ovdje, znači prolazi kroz tu tačku. I kroz tačku 2 trećine i 0, to je na x osi, znači ako je ovdje 1, 2 trećine se nalazi ovdje. Znači prolazi kroz te dvije tačke, vidimo da je ta funkcija opadajuća, što smo mogli svakako pretpostaviti u prvom koraku ovdje, čim smo dobili da je x jednako, to jest da je k jednako minus 3 četvrtine, a presjek s y osom je 1 polovina, to također vidimo ovdje. Spojimo te dvije tačke i dobili smo grafik te funkcije. To nam je grafik funkcije y jednako minus 3 četvrtine x plus 1 polovina. I ta funkcija sigurno sadrži tačku 2 minus 1. Kad pogledamo ovdje, znači tačka ovdje mi je 2 minus 1. Ako spojim, vidim da ta tačka svakako pripada toj pravoj. U šestom zadatku treba da odredimo vrijednost parametra m, tako da tačka a sa koordinatama 6 minus 3 pripada grafiku funkcije. Znači mi imamo funkciju y jednako 3m minus 1 petina, pa sve to puta x i minus 21. Imamo tačku a sa koordinatama 6 i minus 3 koja pripada tom grafiku, znači ovdje je x, ovdje y. Zamijenimo konkretne vrijednosti, dobit ćemo da je minus 3 jednako 3m minus 1 petina, puta umjesto x zapisujemo 6. I još minus 21. Dobit ćemo ovdje da je minus 3, minus 21 kad pređe na desnu stranu, to jest na lijevu, bit će plus 21, da je jednako 3m minus 1 petina puta 6. Ovdje je 18, da je jednako 3m minus 1 petina puta 6. Sad podijelimo sa 6, 18 podijelimo sa 6, to je 3, da je jednako 3m minus 1 petina. Pomnožit ću sad puta 5 da se slobodim razlomka, dobit ću da je 15 jednako 15m i minus 1 petina. To jest minus 1 samo. Prebacim 1 na drugu stranu, dobit ću da je 15 minus plus 1, to je 16. 16 jednako 15m, što znači da je m jednako 16 petnaestina. Sad kad smo našli koliko nam je m, sad možemo da se vratimo u našu funkciju. Dobit ćemo da je y jednako 3 puta m, a to je 16 petnaestina, minus 1 petina, puta x i minus 21. Odnosno, kad se skrati 3 i 15, ovdje ostaje 5, dobit ću da je y jednako 16 petina, minus 1 petina, puta x i još minus 21. Samo y će biti 15 petina, a to je 3x i minus 21. E, to mi je konačno formula za tu našu funkciju koja je zadata na gore navedeni način. To je prvi dio zadatka. A sad, za dobijenu vrijednost odredi površinu trougla koji obrazuje grafik te funkcije i koordinatne ose. E sad mi treba da nacrtamo tu funkciju 3x minus 21. Standardno uzimamo konkretne vrijednosti za x i y. Znači neka ovdje bude x, ovdje nam je y. Ako je x 0, dobit ću da je to 3 puta 0 minus 21, to je minus 21. Ako je y 0, dobit ću da je minus, da je 0 jednako 3x minus 21, pa je minus 3x jednako minus 21,
odnosno x jednako minus 21 kroz minus 3, to je 7. To je tačka 0 i 7. Ali ove tačke su dosta velike da bi ja to precizno nacrtao. Minus 21 jako teško mogu predstaviti u koordinatnom sistemu, pa ću ja uzeti neku manju vrijednost. Naprimjer, šta ukoliko je x jednako 4, 5, 6, znači bilo koja vrijednost od tih. Znači mogu da uzmem uvijek, ne mora uvijek biti isto. Mogu da uzmem, naprimjer, da je x jednako 5. Ako je x jednako 5, onda nam je y jednako 3 puta 5 i minus 21. Pa y jednako 3 puta 5 je 15 i minus 21, to je minus 6. Znači to je tačka 5 i minus 6, što opet dosta lakše predstaviti nego tačku 0 minus 21. Nacrtamo sad to u koordinatnom sistemu. 0 minus 21 smo rekli da mi je jako teško da predstavim ovdje, pa ću uzeti prvo tačku 7 i 0. Uzet ću po polovinu ovog kvadratića, znači ovdje je 1, ovdje je 2, 3, 4, 5, ovdje nam je 6 i ovdje je 7. Znači prolazi kroz ovu tačku ovdje i kroz tačku 5 minus 6. 5 je na x osi, to je ovdje, a minus 6 na y, minus 1, minus 2, minus 3, minus 4, minus 5, minus 6. Evo je ta tačka minus 6, znači spojen samo 5 i minus 6, isprekidano. I vidimo da je to ova tačka ovdje. Znači prolazi kroz ovu tačku i kroz ovu tačku ovdje. Spojimo te dvije tačke i dobit ćemo grafik te naše funkcije. Koji izgleda ovako. Znači tu i dolje ovako. E sad vidimo da će on negdje presjeći tu y osu. Ja ću sad samo produžiti otprilike ovako. I znam da je to tačka koju smo dobili, to je minus 21. E sad mi interesuje površina trougla koji obrazuju koordinatne ose, odnosno x os, y i grafik te funkcije. Znači to je ovaj trougao ovdje. Znači obrazuju ga koordinatne ose. I naravno, grafikove naše funkcije koje smo već nacrtali. I sad, kako računamo površinu trougla? Stranica puta nje odgovarajuća visina, pa to kroz 2. Budući da je ovo pravougli trougao, znači naša formula je P jednako A puta H kroz 2. Stranicu A imam, to je ova ovdje stranica. Stranica H je također poznata. Koliko će biti stranica A? To je od 0 do 7, odnosno to je 7. A koliko je h? To je od 0 do minus 21, pošto rastojanje mora biti pozitivno, to je samo jednako 21. I onda pišem da je površina jednaka 7 puta 21, pa sve to kroz 2. Odnosno, p će biti 7 puta 1, to je 7, 7 puta 2 je 14, to je 147 polovine. I dobili smo mjernih jedinica na kvadrat, dobili smo čemu jednaka površina tog trougla. U sedmom zadatku treba da izračunamo površinu trougla koju obrazuju ordinatna osa, to je y osa, i grafici funkcija y jednako 4x minus 5 i y jednako x plus 1. Prvo što mi moramo da uradimo jeste treba da nacrtamo te dvije funkcije u istom koordinatnom sistemu, da vidimo kako obrazuju tu površinu. Prvo ću uzeti funkciju y jednako 4x minus 5 i za nju uzeti konkretne vrijednosti za x i za y. Ukoliko je x 0, y će biti 4 puta 0 i minus 5, to je minus 5. A šta ukoliko je y 0? Dobit ćemo da je 0 jednako 4 puta x i minus 5. Prebacimo na lijevu stranu, minus 4x jednako je minus 5, odnosno x jednako 5 četvrtina. To je jedno cijelo i jedna četvrtina. Znači na x je jedno cijelo i jedna četvrtina, koja je ovdje 0, jedno cijelo i jedna četvrtina će biti ovdje. Znači ovdje mi je 5 četvrtina,
a na y je minus 5, minus 1, minus 2, minus 3, minus 4, minus 5, to je ovdje. Spojimo te dvije tačke. I dobili smo tu prvu funkciju. Neka ona bude zelena. Ok, sad crtamo sljedeću, a to je ova funkcija y jednako x plus 1. Ista stvar, uzmemo za x i y, ako je x 0, y će biti 0 plus 1, to je 1, a ukoliko mi je y 0, dobit ću da je 0 jednako x plus 1, pa je minus x jednako 1, odnosno x je jednako minus 1. Na x je minus 1, to je ova tačka ovdje, a na y je 1. Nacrtamo samo te dvije, to je spojimo te dvije tačke. I kad ih spojimo, dobijamo sad trougao od crvene, zelene i y ose, jel tako? Budući da je y ose, znači to je ovaj dio ovdje. I evo ga taj trougao ovdje. E sad vidimo da je ovo stranica A. I dužina te stranice je od 1 pa do minus 5. Znači od 0 do minus 5 je 5 i ovdje 1, znači A je jednako 6. E sad mi interesuje samo kolika je njena visina. A visina je sad iz ove tačke spuštena na tu plavu pravu, budući da je ovo tu pugli trougao, bit će van, odnosno to je odavde do ovdje. Znači ovdje je visina H. I vidimo da je ona jednaka tačno 2. I sad mi je lako da nađem površinu, jer površina je jednaka samo a puta h, pa sve to kroz 2, odnosno površina je jednaka, stranica a je 6, puta h je 2, pa sve to kroz 2, kad se skrati to je 6. Kako smo mogli da provjerimo da li je ovo tačno 2? Možda smo mogli negdje da pogriješimo da ovo 5 četvrtina ne predstavimo tačno. A to je tačka u presjeku te dvije funkcije, znači zelene i crvene. Kako nalazim tačku te dvije funkcije presjeka? Tako što ih samo izjednačim. Znači vidimo da je prva y jednako 4x minus 5, a druga y jednako x plus 1. Znači samo pišem da je 4x minus 5 jednako x plus 1, odnosno 4x minus x je jednako 1 plus 5. Ovdje nam je 3x da je jednako 6, pa je odavde x jednako 2. Znači ova koordinata ovdje je 2. Koliko će biti y? Vratim se u jednu od ove dvije. Y će biti samo jednako 2 plus 1, a to je 3. Ili 4 puta 2 minus 5, opet dobijamo trojku. Znači ova tačka ovdje je 3. Znači ova koordinata ima, to je neka tačka A sa koordinatama 2 i 3. Pošto nas interesuje samo kolika je visina, to je odavde do ovdje, znači to će biti tačka. Ok, šta mi još mogli da traži? Mogli da traži samo u zadatku da izračunam površinu trougla koji obrazuje abscisna osa, odnosno x osa i grafici tih funkcija. E onda bi ta funkcija, to je taj grafik, crveni i zeleni, i x osa sad imali ovakav trougao ovdje. Znači u tom slučaju površina tog trougla će biti stranica A, to je od minus 1 do 5 četvrtina, odnosno to bi bilo, znači to ćemo staviti kao pod B. Znači x osa i grafici. Znači imamo da je sad stranica A jednako od minus 1 do 5 četvrtina, to je 1 i plus 5 četvrtina, odnosno to je ukupno 9 četvrtina. To je stranica A. A koliko će biti visina? Visina H u ovom slučaju će biti od ove tačke do ovdje. Znači ovo mi je sad visina tog tupuglog i vidim da je tu visina 3. Znači H je 3. I onda bi površina tog crvenog trougla bila samo A puta H kroz 2, odnosno to je 9 četvrtina puta 3, pa sve to kroz 2. To je 27 četvrtina kroz 2, spolješnji sa spolješnjim, dobit ćemo da je to 27 osmina mjernih jedinica na kvadrat.
Nije nam se tražilo u sedmom zadatku taj dio pod B, već smo samo dodali, znači šta ukoliko imam, na primjer, x osu i grafik te dvije funkcije. U osmom zadatku treba da odredimo linearnu funkciju, čiji grafik se drži tačke A sa koordinatama minus 3 i 0, znači minus 1, minus 2, minus 3, ovdje je minus 3, to je ova tačka, i B sa koordinatama 0, to je minus 3 na x, izvinjavam se, znači minus 1, minus 2, minus 3. A na y je 0, to je, ok, to je ta tačka, i b sa koordinatama 0, 3, znači ovdje 1, 2 i 3. To je ta tačka. Tako da kad spojim te dvije tačke, ja odmah mogu da nacrtam grafik te funkcije. Izgleda ovako. I sad mi interesuje površina trougla koji grafik dobijene funkcije obrazuje sa koordinatnim osama. Koordinatne ose to su x i y, znači to je ovaj trougao. Ovdje. To je pravougli trougao, odmah znam njegove katete. Ova ovdje je 3, ova ovdje je također 3, znači imamo da je A jednako 3, B ili H jednako također 3, pa mi onda površina je jednostavna, samo A puta H kroz 2, odnosno to je 3 puta 3 kroz 2, pa je površina jednaka 9 polovina. I nemamo problem s tim. Ono što nas dalje interesuje jeste treba da nacrtamo grafik te funkcije, to jest da odredimo tu funkciju. Ta funkcija izgleda ovako, y jednako kx i plus n. E sad, nama se traži koliko je k i traži nam se koliko je n. To je to što treba da nađemo. N mogu odmah da pročitam sa grafika, vidim da je to tačka 3, znači odmah zaključujem da je n jednako 3. Jer ona prolazi kroz tačku 0 i 3. Pa je onda naša funkcija y jednako kx i plus 3. I znamo da se drži tačku minus 3 i 0, znači tačka a sa koordinatama minus 3 i 0, ovdje je x, ovo ovdje je y. Zamijenimo, dobit ćemo da je 0 jednako k puta umjesto x pišemo minus 3 i plus 3. Znači 0 jednako minus 3k plus 3. Prebacim na lijevu stranu, dobit ćemo da je 3k jednako 3, odnosno k je jednako jedinici. Sad kad smo dobili koliko je k, imamo koliko je n, vratimo se ovdje, u ovaj dio ovdje, i dobijamo samo da je y jednako, umjesto k pišemo 1 puta x, i plus umjesto n pišemo 3. Znači y jednako x plus 3 je tražena funkcija, to jest formula za funkciju, čiji grafik prolazi kroz tačku minus 3 i 0 i 0 i 3. U devetom zadatku treba da odredimo linearnu funkciju, znači to je neka funkcija y jednako kx plus n, koja sadrži tačke a sa koordinatama 2 minus 1. Nacrtat ćemo, ovdje je dvojka, ovdje je minus 1, to je ova tačka ovdje, i tačka 5 i 2, znači ovdje je 4, 5, gore će biti 2, znači to je ova tačka ovdje. Spojimo te dvije tačke. U ovom slučaju nam se ne interesuje nas površina trougla, tako da nismo ni morali da crtamo grafik te funkcije. Samo znam da ona prolazi kroz te dvije tačke. E sad, ja odavde mogu da nadogovijestim da je ova tačka minus 2, minus 3, minus 4, da je to minus 4. Ali mi to u minus 4 nigdje ne piše u zadatku, to jest ne mogu da odredim koliko je n odmah na osnovu toga. I onda idem redom. Prvo imam tačku A sa koordinatom 2 minus 1. Ovdje nam je x, ovdje y, uvrstim to ovdje. Dobit ću da je minus 1 jednako k puta 2 i plus n. Prebacim 2k na lijevu stranu pa će biti da je minus 1 minus 2k jednako n. Odnosno n je jednako minus 1 minus 2k. Ok, dobili smo koliko nam je n, to jest izrazili smo n preko k, to je iz ove prve tačke. E sad, iz druge tačke, znači isto imamo y jednako kx plus n, a tačka b ima koordinate 5 i 2. Ovo je opet x, ovo je y. Uvrstimo, dobit ćemo da je 2 jednako 5, to jest k puta 5, to je 5k i plus n.
E sad, ja n sam izrazio ovdje, pa ću sad samo ovdje da uvrstim. Dobit ću da je 2 jednako 5k plus, i umjesto n pišem minus 1, minus 2k. Oslobodim se zagrade, 2 jednako 5k minus 1 minus 2k. Minus 1 prebacim na lijevu stranu, dobit ćemo da je to 2 plus 1. Da je jednako 5k minus 2k, to je 3k. Pa je 3 jednako 3k, odnosno samo k će biti 3 kroz 3, a to je 1. Dobili smo da je k jednako 1. Sad treba samo da nađemo koliko je n. To što smo dobili vratimo ovdje. N će onda biti jednako minus 1, minus 2 puta 1. Pa je n jednako minus 3. E sad je onda naša funkcija, y jednako k, a to je 1 puta x, i plus minus 3, to je minus 3 u ovom našem slučaju. I sad kad pogledamo presjek s y osoba, odnosno n je u ovom slučaju minus 3, a ovdje mi je minus 4. Što znači da sam pogriješio ili ovdje ili na grafiku. I upravo zbog toga sam namjerno stavio, jer ovdje je 1, 2, 3, 4. Vidimo gdje je petica. Tačka 5 i 2 je tek ovdje. Tako da sa grafika ne možemo baš odmah da očitamo sigurno i zbog toga moramo da nađemo ovako analitički to rješenje. Znači ovdje smo mogli da napravimo neku grešku kao što smo napravili ovdje 5, 2, pa onda kroz ove dvije tačke. I sad kad nacrtamo kroz te dvije tačke, poklopit će se. Barem bi trebalo. Ako smo precizno nacrtali, znači kroz te dvije tačke, evo je ovdje, to je ova zelena, i evo je grafik te funkcije. I sad vidimo da jeste minus 3 presjek s y osom. Ali ne možemo se oslanjati na grafik, već uvijek moramo prvo da nacrtamo tu funkciju, to jest da odredimo te tačke, to jest analitički, ovako da izrazimo koliko je n, pa onda to da uvrstimo, kad uvrstimo drugu tačku, da nađemo koliko je k. Nadam se da su ovi zadaci jasni. Sljedećeg časa radimo međusobni položaj grafika linearnih funkcija.